Poštovani gledalci, pratite Panoramu televizije Leskovac. Avioni iz Likovačke NATO alijanse ispalili su danas u 12 sati i 3 minuta dva projektila na rejon Sinkovca. 10 minuta kasnije, sa 4 rakete, ponovo je gađeno naselje Gornje polje, pored već porušenog Sarajevskog mosta. Pomahnitali razbojnici fašističke NATO alijanse u svom monstruoznom ludilu, danas u 12 časova i 14 minuta ponovo su se obrušili na grdeličko naselje Gornje polje. U sedmom napadu na ovo mesto u neposrednoj blizini već porušenog Sarajevskog mosta, plaćene ubice sa zapada izručile su 4 projektila velike razorne moći, koji su, kako nam pričaju očevici, ispaljivani u razmacima od po 10 minuta. Geleri od projektila koji je završio u obližnjoj njivi izrešetali su kuću Milunke Tafić, a na ostalim kućama pričinjena je ogromna materijalna šteta. Ja sam neposredno jedno 200 metra, a sam bio ispod nadvožnjak, tamo gde je pruga, i onda sam čuo jak udar, i onda sam rekao da smo gotovi sve. U današnjem zlikovačkom napadu belosvetskih manijaka koji nemaju ni ljudske ni vojničke časti, porušena je kuća porodice Stamenković u delu ovog naselja desno od autoputa. Tom prilikom povređen je domaćin Ljubiša Stamenković, koji se u trenutku napada nalazio iza kuće. Po rečima dežurnog lekara Grdeličkog doma zdravlja Mirjane Stojiljković, radi se o težoj povredi stopala, natkolenice i šake. Po ukazanoj prvoj pomoći povređeni Stamenković hitno je prebačen u Leskovačku bolnicu. U vreme dok je naša ekipa obilazila ovo mesto, negde oko 14 časova, avioni agresora i dalje su nadletali ovo područje. Rejon sela Sinkovce gađen je danas šesti put od početka agresije. Dva projektila udarila su u brdo iznad sela Šišince, tako da su dve snažne eksplozije uznemirile stanovništvo Leskovca i ostalih mesta. Ovim dejstvima nije pričinjena šteta na kućama u Šišincu i Gornjoj Jajini. Mesta udara udaljene su svega 20 metara jedno od drugog, a krateri koji su stvoreni ovom prilikom široki su oko 15, a duboki po slobodnoj proceni 7 ili 8 metara. U njivama u blizini mesta eksplozije još ima neeksplodiranih ubojnih sredstava koje u periodu od 25. marta nisu pronađene niti deaktivirane, pa apelujemo na meštane okolnih naselja da se oprezno kreću u ovoj oblasti. Kako saznajemo, u Centru za obaveštavanje zločinačka avijacija gađala je u 12 sati i 7 minuta selo Vlaški Dok od Vladičinu Hana. Iz radne jedinice PTT saobraćaja Leskovac danas smo dobili obaveštenje da je radno vreme svih pošta na području Jablaničkog okruga od 6.30 do 18.30 minuta. Za vreme trajanja vazdušne opasnosti rad se nastavlja u roku od 20 minuta i traje do kraja utvrđenog radnog vremena. Rad službi železničke stanice u Leskovcu prilagođen je uslovima ratnog stanja. Od početka zločinačke agresije na našu zemlju i pored otežanih uslova rada, sve službe u okviru Leskovačke železničke stanice za sada funkcionišu. Broj putnika je smanjen, ali ne tako osetno, ističe šef stanice Radonja Pantić, tako da se dnevno u proseku po jednom polasku beleži prodaja preko 30 voznih karata. Radnici službe za održavanje redovno su na terenu, tako da je stanje pruge na zavidnom nivou. Usled dejstva agresora, železničko transportno preduzeće bilo je primereno da ovih dana sačini novu reorganizaciju železničkog saobraćaja. Na ovom magistralnom pravcu došlo je do radikalnih promjena u organizaciji železničkog saobraćaja, tako da od 7. maja ove godine železnički saobraćaj na ovoj pruzi je sveden na svega 7 putničkih vozova. I to 4 voza
koja saobraćaju na relaciji Niš-Leskovac-Grderica i tri voza koji saobraćaju na relaciji Grderica-Leskovac-Niš. Na delu pruge, na ovom delu pruge od Vranja do Skoplja ima samo jedan brzi voz koji polazi iz Vranja za Skoplje u 17 sati i 25 minuta. Takođe iz Vranja za Skoplje ima jedan, za Solun, ima jedan voz koji saobraća u 13 sati iz Vranja za Solun, to je ekspresni voz. Što se tiče železničkog saobraćaja, dalje od Niša, jedini pravac je od Niša ka Dimitrovgradu koji normalno funkcioniše sa tri voza sa prevozom putnika. I to dva putnička voza i jedan brzi voz koji iz Niša saobraća do Sofije. Dalje od Niša ka Beogradu železnički saobraćaj u totalnom prekidu. Zbog normalno okolnosti koja se dogodila zbog NATO agresije koja je porušila jedan nadvožnjak u blizini zaničke stanice Tupalem. Što se tiče pravca od Niša ka Kuršumliji, železnički saobraćaj je takođe u totalnom prekidu. Po novoj organizaciji sa Leskovačke železničke stanice vozovi do Grdelice polaze u 4 sata i 30 minuta, 8 sati i 15 minuta i 20 sati i 16 minuta, dok se od Leskovca do Niša održavaju 4 polaska u 5 sati i 4 minuta, 10 sati i 50 minuta, 17 sati i 15 minuta i 21 sat i 20 minuta. Treba napomenuti i to da železnica nije u mogućnosti da obezbedi autobuski saobraćaj za putnike od Grdelice do Predejana i obrnuto, kao i za putnike iz međunarodnog saobraćaja od Leskovca do Vranja. Što se tiče teretnog saobraćaja, on se za sada također odvija, ali samo na onim pružnim linijama koje nisu u prekidu. U magazine železničke stanice Leskovac nedavno pristigne oko 3000 tona robe. Na novom objektu stanične zgrade korisne površine 2782 kvadratna metra, radnici Leskovačkog graditelja izvode završne radove. U toku su i poslovi na postavljanju elektro i vodovodne instalacije. Majčino mleko je bebina prva imunizacija i zaštita od mnogih bolesti. Dojenje umiruje dete kad god je uplašeno, povređeno, ljuto ili uplakano. Nema slabog ili lošeg majčinog mleka. Ono je uvek čisto, toplo, spremno, bakteriološki ispravno i inače, a posebno u ovim uslovima, štiti novorođenče od brojnih bolesti. Do 6. mjeseca bebi nisu potrebni dodatna voda, čajevi ili zašećereni napiti da bi se utolila njena žeđ. Agresivno reklamiranje zamena za majčino mleko usmereno je prema doktorima i zaposlenim majkama i stvorilo je ogromno tržište za ove proizvode, a bebina bočica postala je tipični reklamni simbol savremenog napretka, upozoravaju iz Zavoda za zaštitu zdravlja. Mnoge mlade savremene majke ne doje svoju decu. Cenu njihove savremenosti plaćaju deca koja su lišena majčinog mleka. Svim mladim majkama i trudnicama savjetuje se da obavezno doje svoju decu makar prvih 6 mjeseci. Majčino mleko je najdelotvornija zaštita pre nego što beba stekne aktivni imunitet vakcinacijom, kao i tokom čitavog perioda vakcinacije. Ono sprečava razvoj alergijskih oboljenja kao što su astma, ekcem i druge, s obzirom da se majčino mleko lakše vari, manje izaziva stomačne tegobe kao što su grčevi, povraćanje, proliv, sprečava malokrvnost, šećernu bolest, leukemiju, zapaljenje uha, poremećaj vida i drugo. Blizak kontakt majke i deteta prilikom dojenja blagotvorno deluje na emocionalni i psihički razvoj deteta. Majka i beba vezuju se dodirom, mirisom i likom, što ima pozitivan učinak na njihov odnos tokom čitavog kasnijeg života. Dojenje povoljno utiče na zdravlje majke. Majčino mleko ne košta ništa i uvek je dostupno. Dojenje je danas, sasvim sigurno, ugrožena ljudska aktivnost i u bogatim i u siromašnim zemljama. Od 4327 vrsta sisara, koliko ih na zemlji ima, jedino čovjek ugrožava provereni metod pomoću koga priroda brine o njegovoj novorođenčadi. Podatak za brigu. Svakog dana između 3 i 4000 beba umire od dijareje i akutnih infekcija disajnih organa, zato što njihovim majkama nije bilo omogućeno da im pruže odgovarajuću ishranu. Jedina freska u svetu na kojoj je prikazano dojenje nalazi se u Srbiji, u Pećkoj patrijaršiji. To je Bogorodica Mlekopitateljnica i potiče iz 14. veka.
magija koju jedino majka može da stvori. I rukometaši naše kraja danas su se pridružili antiratnoj akciji Loptom protiv bombi. Na igralištu za male sportove Partizan odigrane su utakmice Kupa Jablaničkog okruga u muškoj konkurenciji. U polufinalnom susretu ekipa Leskovca savladala je drugi tim Dubočice rezultatom 18-14. Leskovac je u četvrtu minutu već imao prednost od 3 gola, 3-0. Usledila je serija pogodaka druge ekipe Dubočice, pa je u 16. minutu bilo 7-3 za ovaj tim, koji je na odmor otišao sa rezultatom 8-4. U nastavku susreta iskusna ekipa Leskovca došla je do vođstva od 10-8 u 26. minutu, a konačan rezultat bio je 18-14 za Leskovac. U finalu snage su odmerili drugoligaši iz Vlasotinca i ekipa Leskovca koja je pobedom 22-16 stekla pravo nastupa u daljem takmičenju. Vlasotinčani su samo jednom imali vodstvo kod rezultata 1-0. Leskovčani su bili dominanti tokom čitavog susreta i zasluženo došli do pobede. Najveća razlika u prvom delu igre ostvarena je u 12. i 16. minutu 4 gola 8-4 i 10-6. Poluvreme je završeno sa 11-9 za tim Leskovca. U nastavku Vlasotinci izjednačili u 24. minutu 12-12, ali su se Leskovčani brzo odlepili i pobedili rezultatom 22-16. U domaćem timu istekao se Trajković sa 9 golova, dok je Cvetanović 5 puta bio precizan. Kod gostiju bolje od ostalih Dimitrijević sa 6 i Dilberović sa 3 gola. Iz Opštinskog rukometnog saveza Leskovac za narednu sredu najavljeno je finale kupa u ženskoj konkurenciji između Dubočice i Bečka iz Vlasotinca. Dok će posle ove utakmice snage odmeriti prvi tim Vukovaca Hisara i selekcija Jablaničkog okruga. Ovom prilikom proglašeni su prvaci opštinske rukometne lige Leskovac. To su ekipa osnovne škole Trajko Stamenković u muškoj i Vasa Pelagić u ženskoj konkurenciji. Pehare trenerima pobjedničkih timova uručio je Jovica Pavlović, predsjednik opštinskog rukometnog saveza Leskovac. Sutra će se na igralištu malih sportova u Lebanu odigrati prijateljska odbojkaška utakmica između domaćeg Gradana i Leskovačke Dubočice. Početak susreta zakazan je za 13 časova. Na širom spisku kandidata Atletskog saveza Jugoslavije za učešće na Evropskim olimpijskim danima mladih u danskom gradu Esbjergu od 11. do 14. jula nalazi se i bacač kugle Vlasotinačke Crne Trave Miloš Mitov. Iz ovog kluba danas smo dobili obaveštenje o odlaganju prvenstva Jugoslavije za hodače koje je trebalo da se održi 22. maja u Vlasotincu. O dosadašnjem toku priprema za početak ratne košarkaške lige mesnih zajednica koja će startovati narednog utorka, za televiziju Leskovac izjavu je dao sportski direktor košarkaškog kluba Zdravlje Zvonimir Papak. Pa dobro, evo, ekipe nam se prijavljaju svakog dana. Ja jedino što bih mogao da kažem to je da je sve uslove ćemo da imamo da od oko igravanja tog turnira. Želeo bih ponovo da naglasim da se igra za ovaj po pravilima Košarkaškog saveza Jugoslavije, veliki turnir normalne utakmice. Osim toga, rekao sam da već da ima takmičenje u basketu i takmičenje u trojkama. Mogu da kažem i to da prijavljivanje može da se obavi, znači, do subote u 12 časova, kada sve ekipe treba da daju spiskove, tako da bih zamolio mesne zajednice koje još to nisu učinile da nam se jave sutra prepodne, kažem do 12 časova, kako bi mogli da evidentiramo tačan broj ekipa koje će učestvovati na turniru. Još to bih samo trebao da kažem, znači, da to je da očekujemo da turnir bude baš onaka kakav treba, znači da imamo negde oko 10 ekipa, igraće se dvostrukim bod sistemom. Mislim da će da tu naši mladi košarkaši i svi oni koji nisu baš profesionalni košarkaši moći da se rekreiraju i da rade i da će centar zbivanja od narednih 15-20 dana do kraja turnir biti tu u našoj hali na sajmištu, blizu je, pozivam i osim učesnike turnira i sve navijače i ljubitelje košarke da dođu u svakodnevnu sali i da prisustvuju turniru i da malo zaboravimo ove strahote koje nam se dešavaju i da malo skrenemo misli i da
se bavimo sportom. Panorama televizije Leskovac je završena. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program.